Pod sloganom Avantura počinje ovde počeo je najveći i najposećeniji sajam turizma u regionu, 45. Međunarodni sajam turizma u Beogradu. Tradicionalno, na sajmu se predstavljaju najznačajnije turističke agencije, udruženja, turistički centri, hoteli u halama 1, A4 i 4. U hali 4, na objedinjenom štandu, kraljica banjskog turizma Vrnjačka banja predstavlja svoju ponudu i dočekuje posetioce, saradnike i prijatelje. Sajam izgleda fenomenalno, slogan je Avantura može da počne, što se to možda i interesantno uklapa i u slogan Vrnjačke banje, stvaramo nove uspomene, odnosno stvaramo nove avanture. Štand Vrnjačke banje svake godine privlači brojne posetioce kako čuvenim brazilkama, ekipom na štulama, maskotama Rajkom i Vuletom, tako i svojom reputacijom kraljice kontinentalnog turizma koja nudi različite vidove odmora, zabave, lečenja i uživanja za sve generacije. Mina Stanojević kaže da ono što svake godine privuče najveću pažnju posetilaca je kalendar dešavanja. I on trenutno broji preko 50 manifestacija, na što smo onako jako ponosni, s obzirom da su mnogi tih manifestacija i tradicionalne, mnogi ćemo i dodavati u toku godine, tako da gosti imaju pregršt izbora da izaberu svoj datum i da dođu u Vrnjačku banju. Na najprestižnijem sajmu turizma u Srbiji i okruženju svi vrnjački hoteli predstavili su svoje ponude i sajamske popuste. Za Hotel Fontana ovo je prilika za susreti sa prijateljima, poslovnim saradnicima, ali i za stvaranje novih poslovnih prilika. Ove godine nam je, što se tiče tog nekog poslovnog segmenta, cilj da pokrijemo kolege iz turističkih agencija iz regiona, zato što se otvaraju neka zanimljiva tržišta, najpre Rumunija, Bugarska, standardno, ajde da kažemo, zanimljivo emitivno tržište koje gravitira ka Vrnjačkoj banji, tu su naravno Makedonija, Republika Srpska. Ali ono što je negde u planu u ovih nekoliko dana sajma jeste da se vidimo sa predstavnicima Austrijskog fonda zdravstvenog osiguranja, pa je plan da se napravi neka bliža saradnja po pitanju posete njihovih gosti Vrnjačkoj banji. Štand specijalne bolnice Merkur na sajmu turizma godinama je prepoznatljiv i rado posećen. Ove godine, pored standardnih ponuda i sajamskih popusta, Merkur želi da podstakne ljude da brinu redovno o svom zdravlju. Jedna od ponuda koje promovišemo sada na sajmu je upravo taj paket koji se zove Zdrava odluka, koji važi do kraja aprila i zapravo jedan paket koji omogućava odmor u komfornom Merkurovom smeštaju, kupanje u bazenima sa mineralnom vodom, tretmane mineralnom vodom koji su naravno nezamenjivi, fizikalnu terapiju i jednu proveru i unapređenje zdravstvenog stanja uz atraktivne cene. Osim informacija, posetioci sajma i Merkurovog štanda imaće priliku da dobiju besplatne savete o nezi lica i tela, kao i proveru tipa kože. Biće tu sa nama naše doktorke koje će na osnovu merenja putem specijalnog aparata koji određuje tipove kože i neke specifičnosti svakog lica dati personalizovane savete kako je najbolje da se brine o koži lica. Vila Emilija i Emilije Lux smeštene su u samom srcu Vrnjačke banje i nude popust od 10% na sve rezervacije ostvarene do subote. Poznatu ponudu hotelskog smeštaja, restorana Luke, obogatili su novim sadržajem. Imamo u ponudi sada za nekih 15-20 dana puštamo igraonicu. Još jednu koja će biti u nekadašnjem hotelu Aleksandar, sada Emilija Lux. Tako da pozivamo naše posetioce da to malo pogledaju i da vide mame sa malom decom kako to izgleda kod nas. I Hotel Tonanti učešće na sajmu vidi kao odličnu priliku za susrete sa starim poslovnim partnerima, ojačavanje saradnje i uspostavljanje nove. Ono što nudimo ove godine je 15% popusta za sve goste koji nas posete na sajmu. Imaćemo i novine u novoj sezoni koja nas očekuje, a to je da smo počeli sa izgradnjom termalnog bazena koji će biti svakako jedan od važnih sadržaja kako za domaće, tako i za strane goste. Hotel Pegas Holiday Resort, vođen slow living principom, postao je sinonim za odmor, opuštanje i beg od ubrzanog gradskog života. Ove godine smo pripremili posebne sajamske popuste, odnosno imamo jedan točak sreće gde naši potencijalni gosti mogu da osvoje vredne nagrade, bilo popuste za naredne boravke ili neke gratis poklone. Hotel Scepter odlučio je da na 45. Međunarodnom sajmu turizma predstavi tradiciju Vrnjačke banje. Došli smo eto ovde na sajam da ponudimo našim gostima, potencijalnim gostima razne ponude od uskršnjeg paketa, prvomajskog paketa kao i osmomartovskog paketa.
Hotel Lider S priliku pojavljivanja na sajmu turizma koristi da podsjeti goste da je on uvijek tu za njih, da brine o njima i da ih u Vrnjačkoj banji čeka sa kompletnom i kvalitetnom ponudom na kakvu su navikli. Došli smo sa zaista velikim brojem aranžmana koje predstavljamo našim posjetiocima sajma turizma. Imamo naravno i određene sajamske popuste, poklon vouchere. Za sve goste koji nas posete imaju određene vouchere sa 10% popusta koje važe i na aranžmane koji su već sa postojećim popustom. Na sajmu turizma na Vrnjačkom štandu bila je i moderno opremljena Vila Splendor. Nalazi se u samom centru Vrnjačke banje i ove godine planira da obogati svoju ponudu novim sadržajima. Mi očekujemo da ove godine najzad i krene taj neki naš kafe, da se produži taj jedan lobby bar, što bi bilo dodatno kao sadržaj Vile Splendor, i mislimo da će ova godina po našoj nekoj proceni, po našoj projekciji, da bude godina jednog uspona i rasta, pogotovo što se nas tiče i razvoja turizma u Vrnjačkoj banji. Vila Splendor je kao i ostali hoteli i vile iz banje pripremila sajamske popuste. Hoteli iz grupacije A hotela Parkis Latina na 45. Međunarodnom sajmu turizma pripremili su sajamske ponude kao i one za naredni period. Već su pripremljeni paketi za mart i za april mesec i bit će još divnih iznenađenja i za maj i za jun. Tako da svi ti paketi koji su kreirani jesu predstavljeni ovde na sajmu, ali se ne odnose isključivo na sajam i na sajamske popuste. Već će naši gosti imati priliku da kroz te pakete borave u Vrnjačkoj banji da dožive zaista ove prelepe trenutke. Novina sa kojim hoteli Parkis Latina mogu da se pohvale je saradnja sa inovativnom obrazovnom institucijom Akademijom za hotelijerstvo, turizam i wellness. Studenti ove akademije praktičnu nastavu će pohađati u hotelima Parkis Latina. Neće oni imati sada pozicije, jel tako, gde će moći da upravljaju, jer ono što jeste koncept da studenti prođu sva radna mesta, sve pozicije, jer se školuju da sutra upravljaju hotelima, a da bi to mogli da urade moraju da znaju kako radi jedna sobarica, jedan konobar, do finansija i svih drugih sektora koje će im omogućiti da steknu znanja iz svih oblasti i da ih primene u praksi u hotelima i da vide kako sistemi funkcionišu. Na štandu Vrnjačke banje na 45. Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu debitovala su dva smeštajna objekta koja će svečano biti otvorena 2024. U pitanju su mali butik Hotel Kocka i Vila Džimić. Otvaranje će biti, ja se nadam, 1. aprila. Koji dan gore dole, ali otprilike? April. Sadržat će, mi imamo 36 soba. Za, pardon, 32 sobe, imamo 16 soba i 16 apartmana, imaćemo jedan jako lep spa centar, tako da biće restoran, biće onako vrlo, vrlo luksuzno, koncept je zapravo mali butik hotel. Hotel Kocka je mesto gde se sve kockice sklapaju, a sajamski popus je samo jedna puzla u slagalici. Imaćemo prvih mjesec dana, znači od trenutka otvaranja, imaćemo mjesec dana promociju koja će uključivati noćenje sa doručkom i cena će biti 80 eura, dok će za još jednu osobu biti, znači, ukupno 90 eura noćenje sa doručkom. Turistička mapa Vrnjačke banje od ove godine bit će obogaćena vilom iz prve polovine 20. veka. To je Vila Džimić. Banjčani znaju da je to vila na brdu Splendor koja je odolevala vremenu svih ovih godina i ove godine je došlo vreme da je otvorimo i da zablista u punom sjaju. Vila Džimić je u prošlosti bila označena kao vila prve kategorije. Otvaranje renovirane Vile Džimić planirano je za jul ove godine. Taj stari deo vile koji je nekada izdavan i korišćen u te svrhe i plus dogradit ćemo i jedan novi deo. Tako da će vila imati ukupno 17 smeštenih jedinica, veliki spa centar, skoro 400 metara kvadratnih, a la carte restoran i pansionski restoran za goste hotela. Takođe imaće i sopstveni parking prostor. Kao i prethodnih, i ove godine jedan od najposećenijih štandova na Beogradskom sajmu turizma ponovo je štand Vrnjačke banje. Kraljica kontinentalnog turizma opravdala je epitet i na ovom sajmu na kome je sklopljen veliki broj poslova koji će u hotelskoj industriji biti realizovani ove godine.